Koliko je upisano u prvom krugu i koliko je još ostalo mjesta na Tehnološkom fakultetu u Zvorniku? U prvom upisnom roku smo primili 38 na hemijskom inženjerstvu i tehnologiji od 60 koliko odabrano vezano za budžet, a na studijskom programu biologije primili smo 12 od odabranih 15 i plus imamo naravno samo finansirajući 10 na hemijskom inženjerstvu i tehnologiji i 15 na biologiji. Ono što mogu reći, dakle, da je biologija tu negdje na prošlogodišnjem nivou, znači nešto možda par studenata više, a ovdje imamo nekih 4-5 studenata manje na hemijskom inženjerstvu i tehnologiji nego prošle godine. Dakle, u principu možemo reći da je broj primljenih studenata u prvom upisnom roku negdje na nivou prošle godine. Ono što posebno raduje jeste kvalitet studenata, dakle, ove godine imamo čak 3 Vukovca, imamo nekoliko odličnih i veoma veliki broj vrlo dobrih učenika koji su se opredijelili da studiraju hemijsko inženjerstvo i tehnologiju i biologiju, što je preduslov, dakle, da budu sutra dobri studenti. Kad je drugi krug, evo da pojasnimo, znači, koje imate tačno smjerove na ovom fakultetu? Trenutno su aktuelna 2 studijska programa, dakle to je hemijsko inženjerstvo i tehnologija, na kome imamo 2 modula, dakle studenti se opredeljuju u 3. godini, to je hemijska tehnologija i prehrambena tehnologija, a drugi studijski program je biologija, to je opšti smjer, dakle odnosno profesor biologije. To su 2 studijska programa koja su aktuelna i koja trenutno žive i rade na ovom fakultetu. Kad je drugi upisni krug? Drugi rok je, dakle, početkom augusta, negdje 9. augusta je, dakle, 9. septembra, oprosti, znači 9. septembra je drugi krug, očekujemo da ćemo makar popuniti ovaj dio kad je reč o budžetu. A imate i smještaj? U okviru ovog kampusa, dakle, imamo studentski centar, to je posebno pravno lice koje ima negdje oko 100 kreveta sa vrlo kvalitetnom hranom. Smještaj je također veoma dobar, ali je sve u okviru jedne zgrade, dakle, tako da je to veoma, veoma povoljno.